Sastanak ministara zemalja Jadransko-jonske inicijative u Briselu, osim što je bio povod za razmjenu mišljenja o inicijativi, doveo i do prepucavanja šefova diplomatija Crne Gore i Srbije. Tako je prvi čovjek srpske diplomatije, Vuk Jeremić, na završnoj konferenciji za novinare iskoristio priliku da odgovori bivšem crnogorskom premijeru Milu Đukanoviću na izjavu koju je Đukanović dao juče u Bečićima. Ja, dakle, ne mogu da se složim sa konstatacijom gospodina Đukanovića da je Srbija najveći problem u regionu. Roćen je odmah stao u odbranu Đukanovića. Šef crnogorske diplomatije ne vjeruje da je Đukanović uopšte rekao ono što Jeremić tvrdi, jer ga dugo poznaje kao iskusnog političara. Ja čisto sumnjam, zaista mi dozvolite da izrazim rezervu, da je on sa tolikim političkim iskustvom i na kraju krajeva znam i njegov odnos kakav je prema svim zemljama Zapadnog Balkana pa i Srbiji, tako nešto izjavio. Evo, znači, izražavam rezervu prema tome. Čak da je to tačno, ne znam da li je to baš mjesto da ovdje danas o tome razgovaramo. Jeremić je u odgovoru na Đukanovićeve tvrdnje kazao da je veći problem nešto drugo. Organizovani kriminal i veze organizovanog kriminala sa političkim establishmentom, to je nešto što imamo kao nasljeđe iz prethodnog vremena, to je nešto protiv čega treba da se zajednički borimo i na regionalnom nivou i kroz ovu inicijativu. Roćen je na to odgovorio Jeremiću da ne zna na koga je mislio kada je spomenuo politiku i organizovani kriminal. Vjerovatno ste dali primjer iz svoje zemlje, kazao je Roćena, što je Jeremić rekao, ako se neko prepoznao, to mi nije bila namjera. Osim prepucavanja Roćena i Jeremića, na sastanku ministara zemalja Jadransko-jonske inicijative, sve bilo po protokolu, a Srbija je preuzela predsjedavanje toj organizaciji od Crne Gore. Za Srbiju je jedan od najvažnijih prioriteta njene spoljne politike dobrosusedski odnosi i regionalna saradnja. I s tim u vezi činjenica da Srbija preuzima predsjedavanje ovom izuzetno važnom regionalnom inicijativom, to za našu politiku i uopšte za odnose u regionu ima veliki značaj. Jadransko-jonska inicijativa dobila je i zeleno svjetlo od Evropske komisije i Komiteta regija da do 2014. godine prerastu u evropsku makroregiju po uzoru na Baltičku.